Kada se već četvrte godine zaredom nešto obilježava, to možemo reći da je nastala jedna lijepa tradicija. Ovaj put imamo koncipirano oko rođendana Chucka Norrisa, slušat ćemo storytellinge, nastupit će stand-uperi, imamo i vrlo specijalne, pomalo bizarne discipline poput natjecanja u zurenju ili natjecanja u klopanju ljutih stvari, naravno tu su vatromet, šampanjac i svo ono veselje koje Chuck Norris mnogima u prvom redu pravdi ponudio i dao kroz svoj dugi život. Ovo je prvi spomenik Chucku Norrisu u Hrvatskoj. Na taj način Hrvatska se upisala u onaj red visoko razvijenih europskih zemalja koje već odavno imaju taj spomenik, kao što je recimo Češka, za koju sam sasvim siguran, a valjalo bi istražiti koje su to još zemlje. Chuck Norris, Faction, znamo svi o čemu se radi, sad je dobio svoju skulpturalnu materializaciju Norris Cafe. Ja mislim da će Milan Bandić, nakon što vidio ovaj prilog, pohrliti ba ako ne prije iduće godine. Ali slažem se sa Sašom, to je velik dobitak za grad, jer od danas je Zagreb... Sigurniji grad, sigurno. Bruce Lee ostao u Mostaru. Kao što znamo, tamo je prije dosta godina podignut spomenik Bruce Lee-u, a eto mi smo dobili Chucka Norrisa, ali nećemo se nadmetat, kao što je to bilo na Zmajevom gnjezdu, ne živimo u Zmajevim gnjezdima. In the eyes of a ranger,